U galeriji Muzeja Istočne Bosne postavljeno je oko 300 fotografija koje su hronološki poredane od pripreme početka pa do kraja rata u Bosni i Hercegovini. Riječ je o dokumentarnoj izložbi o ratnom putu jedinica drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, koju je danas otvorio Zoran Blagojević, ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Ovo je zaista jedinstven slučaj da nažalost, jedinstven slučaj da naši učenici, naši đaci imaju priliku da prođu kroz ove fotografije, jer dosta ovih fotografija uopšte ne postoji niti na netu, niti bilo gdje možete naći. Tako da takva je napravljena retrospektiva gdje vi imate fotografija od osnivanja korpusa pa tamo do potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Tako da bi ja iskoristio priliku da sve mlade pozovem da dođu u muzej i da vide ovu izložbu. Autor izložbe Nermin Ibrić istakao je da su izložene fotografije od 15. maja 1992. godine, fotografije o značajnim bitkama pripadnika drugog korpusa, do formiranja ratnog suda, uspjeha ljekara Univerzitetskog kliničkog centra, a završava fotografijama tri heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata i fotografijama spomen obilježja Ljiljan na koti bandera kod Gradačca. Dakle, radi se o fotografijama dokumenata, o ratnoj štampi i ova izložba prikazuje od samog početka, dakle, one mjesece pripreme agresije na Bosnu i Hercegovinu, početak agresije na Bosnu i Hercegovinu, organizovanje odbrane Bosne i Hercegovine, dakle, preko jedinica Patriotske lige, kasnije teritorijalne odbrane i konačno formiranje drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Cilj izložbe je da se prije svega mladi upoznaju o ratnim dešavanjima na ovom području, odnosno o ratnom putu pripadnika ovog korpusa koji je odbranio najveći dio slobodne teritorije. To je korpus čija se zona odgovornosti protezala na 28 općina sjeveroistočne i istočne Bosne, te dijelom Posavine. Izložba je dio zvaničnog programa obilježavanja 30. godišnjice drugog korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine u organizaciji Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona i Vlade Tuzlanskog kantona. Izložba dokumentarnih fotografija bit će postavljena i narednih dana u Muzeju Istočne Bosne u Tuzli.